A počela je kampanja za podizanje bezbjednosti na pružnim prelazima širom Crne Gore. Nina, kakve rezultate očekuju nadležni? Da ćemo Mileva saznati u nastavku. Interesantno je pomenuti slogan koji kaže počinje, bezbjednost počinje od tebe. Dakle, jako je važno da se edukujemo, informišemo i na pravi način se ponašamo prema odgovorno, prema sebi, ali i prema drugima. Sa ministrom saobraćaja i pomorstva Filipom Radulovićem ćemo o detaljima kampanje. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala što ste došli da ispratite ovu jako važnu kampanju koju sprovode Ministarstvo saobraćaja i pomorstva i Uprava za željeznice. Evo, na samom početku, prije nego što o samoj kampanji počnemo riječ, da kažemo i šta kažu najnoviji podaci koji bi trebalo i tekako da nas zabrinu. Koliko je osoba u posljednjih godinu dana izgubilo život upravo zbog nesigurnosti, nebezbjednosti? Jeste, podaci su nažalost jako alarmantni. U zadnjih 6 godina došlo je do 319 vanrednih događaja. Od tih došlo je do 21 smrtnih ishod, samo 10 u prethodnoj godini. To su alarmantni podaci i ukazuju da moramo pothitno nešto da radimo i da promijenimo. I upravo zato i danas počinje kampanja Bezbjednost počinje od tebe. Kazali ste da ova kampanja će trajati, dakle nema rok trajanja. Tako je, ovo je jedna kampanja koji nema rok trajanja. Ovo je nešto što moramo konstantno da smo u mediji, da pričamo o ome, da poznamo i vozače i pješake i učenici u osnovnim i srednjim školama. Mora ljudi da prosto znaju da je jako opasno, da su opasni pružni prelazi, ali i pruga i da se ljudi više upoznaju sa tim opasnostima. I upravo kada smo pominjali ove brojke, je li do sad utvrđeno šta su to najčešći uzroci, zašto je dolazilo do tolikog broja nesreća i koliko se do sada ulagalo u bezbjednost saobraćaja željezničkog? Nekoliko desetina u zadnjih 6 godina je došlo do toga zbog nedozvoljenog kretanja pješaka prugom. Također nepažnje vozača na pružnim prelazima. To su najčešći problemi koje smo vidjeli zadnjih 6 godina. Ako možemo to da smanjimo kroz ove kampanje, onda smo mi uradili jednu jako dobru stvar. Još to dodam, u prošloj godini uloženo je 150.000 eura u rekonstrukciju pružnih prelaza i rampi. Smatram da nije to dovoljno jer se mora povećati taj broj. Već je počela ova kampanja, hoće li, kakav je dalji plan upravo kada je riječ, šta će sve biti u fokusu vaše pažnje? Pomenuli ste da će se itekako obratiti pažnja i na mlade. Jeste, bit ćemo upravo za željeznice, fokus će biti ovdje na željezničkim stanicama, da dajemo flajere, malo da dignemo taj awareness oko toga, naravno u srednjim i osnovnim školama također, i tako će da krene kampanja, ali kao što sam i rekao ranije, neće da kampanja da stane, nema neki završni rok, pa ćemo da nastavimo do nedogleda. Kada pričamo o bezbjednosti, važno da nam pomenemo i imaju li svi pružni prelazi rampu i u kakvom su stanju i šta će biti dalje aktivnosti ministarstva. Postoji 35 pružnih prelaza u Crnoj Gori, svaki ima rampu, doduše nisu svi u funkciji, čas jesu, čas nisu, što predstavlja jedan ogroman problem, bezbjednosni problem. Mi ćemo, što sa zadovoljstvom mogu reći, da ćemo da krenemo u rješavanju taj problem. U okviru granta koji smo dobili prošle godine, 112,6 miliona eura od strane Evropske komisije za rekonstrukciju poteza od Bara do Golubovaca, ima stavka u taj projekat za rekonstrukciju svih putnih pružnih prelaza i rampi od Bara sve do granice sa Srbijom. I onda ćemo tako i rešiti taj problem. Taj projekat će da krene sredinom sljedeće godine. Očekujemo da ćemo to završiti do kraja sljedeće godine. A što se tiče poteza od Podgorice do Nikšića, i također tamo ima naravno i pružnih prelaza i rampi, i to treba da bude rekonstruisano također. To ćemo da uradimo u saradnju sa Svjetskom bankom. Hvala vam najljepše što ste izdvojili vrijeme za Bojutro. Biće prilike još da razgovaramo. Naravno, hoće. Hvala puno.